U odnosu na isti period prošle godine, od početka do septembra ove godine je u federaciji manje narušavan javni red i mir. Smanjenje je za 6% ili preciznije za 600 prekršaja od ukupno 9823 zabilježena narušavanja javnog reda i mira. Zabilježeno je manje krivičnih djela za 2%, odnosno za 219 krivičnih djela. Saobraćajnih nezgoda je manje za 3,3% ili 595 nezgoda. Manje je i osoba koje su poginule u saobraćajnim nesrećama. To se odnosi i na broj pješaka poginulih u prometu. Od 31.12.2011. godine, zaključno sa današnjim danom, broj krivičnih djela u Federaciji Bosne i Hercegovine je smanjen za 12.000. To je jedna frapantna brojka koju građani naši treba da znaju. Mi smo 31.12.2011. imali evidentirano 27.000 krivičnih djela u federaciji. Danas je ta brojka negdje oko 15.000. Sve to postignuto zahvaljujući preventivnom i represivnom djelovanju policije u Federaciji Bosni i Hercegovine, zaključuje direktor Federalne uprave policije. Nije zadovoljan otkrivanjem i procesuiranjem privrednog kriminala. Skrenuo pažnju komisarima u smislu intenziviranja i pojačanog rada u oblasti otkrivanja i procesuiranja krivičnih djela financijskog privrednog kriminala i sa tim vrstama krivičnih djela koruptivnih krivičnih djela. Mi se moramo tu fokusirati jer tu je najozbiljniji kriminal. Posebno moramo pojačati tu aktivnost na prostoru nekih kantona. Neki kantoni imaju solidne rezultate kao što ovdje ovaj Tuzlanski kanton. Uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona odmah iza Federalne uprave policije ima rezultate i učešće u ukupnom radu u toj oblasti, znači negdje 10-15%, ovaj za 15% manje nego što su oni, ostali su preko 50% iza uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Ono u čemu ćemo mi posebno u narednom periodu nastaviti je borba protiv korupcije u vlastitim redovima, zbog čega su i bile predložene određene izmjene zakona o policijskim službenicima. Nisu zadovoljeni činjenicom da je u ovoj godini povećan broj napada na ovlaštene službene osobe. Policija u federaciji, kao i ranijih izbornih godina, spremna je za svoj dio zadatka u ovogodišnjem održavanju općih izbora, rečeno je između ostalog nakon sastanka direktora federalne uprave sa direktorima kantonalnih uprava policije i policijskim komesarima, održanom u Tuzli.